kao što smo ranije najavili, 14. Božićna škola sportova počinje 1. februara. Zbog vremenskih prilika, organizatori sportskog centra Pirot bili su prinuđeni da svečano otvaranje umesto na omladinskom stadionu organizuju u hali Kej. Mi smo pomerili, imali smo rezervnu varijantu da bude svečano otvaranje Božićne škole sporta u 19 sati u subotu. Pripremili smo stvarno jedan odličan program. Izabrat ćemo najbolje sportiste grada Pirota. Tako da pozivam svu decu, njihove roditelje, bake, deke da dođu u 19 sati u subotu u sportsku dvoranu Kej kako bi započeli ovu 14. po redu Božićnu školu sportova. Promoter ovogodišnje škole je legendarni odbojkaš Vanja Grbić. U zabavnom delu programa učestvuju popularni youtuberi i haos animatori. Vanja Grbić, proslavljeni naš sportista, će biti promoter, on će držati jedno predavanje za trenere. Kasnije ćemo, otprilike u 17 sati će biti u medija centru na bazenu za sve sportske trenere, za sve sportske klubove. Poznati youtuberi, da kažem da su to nisu obični youtuberi, to su sportisti. Đote je bio prvak u freestylu, ono žongliranje sa loptom iz fudbala, Nole takođe. To su bivši sportisti. Vrlo su popularni među decom, haos animatori. Prošle godine ste videli, tu će biti one tačke sa vatrama, sa robotom. Biće stvarno jedan dobar program i ja zato zovem sve da dođu. Posle svečanog otvaranja, deca popunjavaju kartone i biraju neke od 63 programa koji će im biti dostupni tokom zimskog raspusta. Oni koji nemaju sportskih afiniteta mogu da izaberu školu glume, tkanja, pevanja, gitare, programiranja. Kao i prethodnih godina, svi programi u okviru Božićne škole sportova su potpuno besplatni.